Najprve želim da pozovem sve vas, uvažene poštovane delegate i goste večerašnje naše vanredne skupštine. Pre svega da se zahvalim i medijima koji su uzeli aktivno učešće u večerašnjem radu naše skupštine. Vama posebno na vremenu koje ste izdvojili za večerašnji rad. Takođe, iskoristit ću priliku pre početka radnog dela večerašnje skupštine da čestitam osvajanje jesenje titule klubovima Fudbalskom klubu Padež, Fudbalskom klubu Slora Veliko Selo i klubu Malog fudbala Pirot. Ja vas molim da ih pozdravimo aplauzom. Izvršni odbor Košarkaškog fudbalskog saveza Pirot je na svojoj sednici održanoj 17. decembra 2015. godine na osnovu ovlašćenja koje su proistekle iz statuta, a u skladu sa obavezama koje Opštinski fudbalski savez ima prema zakonu o računovodstvu, sazvao vanrednu skupštinu Opštinskog fudbalskog saveza, s obzirom da je došlo do promene predsednika Opštinskog fudbalskog saveza, pa smo u obavezi da prema Agenciji za privredne registre izvršimo promenu zakonskog zastupnika, a prema statutu skupština bira lice ovlašćeno za zastupanje i predstavljanje Opštinskog fudbalskog saveza Pirot. Ova tačka dnevnog reda trebala je da se nađe na prethodnoj skupštini, nije se našla, zato smo večeras morali dakle, da sazovemo ovu vanrednu skupštinu. Reč je praktično o jednom tehničkom pitanju, s obzirom da predsednik Opštinskog fudbalskog saveza predstavlja i zastupa kao pravno lice, dakle Opštinski fudbalski savez.